Kviz 50 pitanja o Srbiji. Prvo pitanje. Koja je najduža reka koja protiče kroz Srbiju? A. Drina, B. Sava, C. Dunav, D. Morava. Tačan odgovor je pod C. Dunav. Drugo pitanje. Ko je autor dela Na Drini Ćuprija? Tačan odgovor je Ivo Andrić. U kom gradu se održava muzički festival pod nazivom Exit? U Novom Sadu. Kako se tačno piše? Pod A ne znam spojeno ili pod B ne znam odvojeno? Pod B ne znam odvojeno. U kom veku je održana Kosovska bitka? Pod A u 14., pod B u 15., C u 16. veku. Pod A u 14. veku. Koje godine je reprezentacija Srbije u fudbalu igrala prvo svetsko prvenstvo kao samostalna zemlja? – 2010. godine. Koja je najveća planina u Srbiji? Stara planina. Sedmo pitanje. Koji srpski vladar je poznat kao knez Lazar? Lazar Hrebeljanović. Koliko padeža ima u srpskom jeziku? Pod A 4, pod B 5, pod C 6 ili pod D 7? Pod D 7. Deveto pitanje. Nabroj svih 7 padeža. Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental. Deseto pitanje. Koji je nadimak reprezentacije Srbije u košarci? Tačan odgovor je Orlovi. 11. pitanje. Koje je najveće jezero u Srbiji? Tačan odgovor je Đerdapsko jezero. Ko je napisao pesmu Plava grobnica? Pod A Desanka Maksimović, pod B Milutin Bojić. B. Milutin Bojić. Koji je najveći grad u Vojvodini? Pod A Subotica, pod B Crvenka, pod C Novi Sad ili pod D Zrenjanin? Pod C Novi Sad. 14. pitanje. Ko je bio prvi kralj Srbije iz dinastije Nemanjića?
Stefan Prvovenčani. 15. pitanje. Koji srpski klub ima nadimak crveno-beli? Crvena zvezda. 16. pitanje. Ko je režirao film Mi nismo anđeli? Srđan Dragojević. Šta je pravilno napisano? Pod A. Najvišlji, pod B. Najviši, pod C. Najvisočiji. Pod B. Najviši. 18. pitanje. Kako se zove najpoznatija srpska atletičarka danas? Tačan odgovor je Ivana Španović. 19. pitanje. Ko je prvi vladar iz dinastije Obrenović? Miloš Obrenović. 20. pitanje. Koji grad je poznat po Niškoj tvrđavi? Tačan odgovor je Niš. 21. pitanje. Koliko slova ima azbuka? Ko je napisao pesmu Santa Maria de la Salute? Pod A. Jovan Dučić, pod B. Laza Kostić, pod C. Desanka Maksimović. B. Laza Kostić. Ko je prvi srpski teniser koji je osvojio Grand Slam turnir? Novak Đoković. Koji srpski kralj je vladao tokom Prvog svjetskog rata? Kralj Petar I Karađorđević. Šta je pravilno napisano? Pod A. Nažalost odvojeno ili pod B. Nažalost spojeno? Pod B. Nažalost spojeno. 26. pitanje. Koji slikar je poznat po ciklusu slika Kosovski boj? Adam Stefanović. Koji grad u Srbiji nazivaju gradom piva i ćevapčića? Pod A. Vranje, pod B. Požarevac, pod C. Šabac, D. Leskovac. Pod D. Leskovac. 28. pitanje. Ko je bio prvi srpski patrijarh? Sveti Sava. Koji pisac je napisao Koreni, Vreme smrti i Vreme zla?
Dobrica Ćosić. 30. pitanje. Koji sport je proslavio Jasnu Šekarić? Streljaštvo. U kom delu Srbije se nalazi Pećka patrijaršija? Na Kosovu. Koja glumica igra glavnu ulogu u seriji Otvorena vrata? Vesna Trivalić. 33. pitanje. Koji srpski junak je postao legenda zbog borbe sa Turcima i upotrebe buzdovana? Miloš Obilić. Šta je pravilno napisano? Pod A bez veze odvojeno ili pod B bez veze spojeno? Bez veze odvojeno. Ko je bio osnivač Narodnog muzeja Srbije? Jovan Hadžić, Dobrica Ćosić, Milena Dravić, Mileva Marić. Jovan Hadžić. 36. pitanje. Koji muškarac je osvojio prvu medalju za Srbiju na olimpijskim igrama? Milorad Čavić. Koji grad se nalazi na ušću Save u Dunav? Pod A Pirot, B Zaječar, C Apatin, D Beograd. D Beograd. 38. pitanje. Koja žena je bila poznata kao majka Srbije? Natalija Obrenović. Šta je pravilno napisano? Pod A u stvari spojeno ili B u stvari odvojeno? Pod B u stvari odvojeno. 40. pitanje. Koji je najpoznatiji srednjovekovni manastir u Srbiji? Manastir Studenica. U kojem sportu je Milica Mandić osvojila zlatnu medalju za Srbiju na olimpijadi? U tekvondu. Koji grad u Srbiji je poznat po arheološkom nalazištu Lepenski vir? Donji Milanovac. 42. pitanje. Koja velika bitka se odigrala 1456. godine kod Beograda? Opsada Beograda. Šta je pravilno napisano? Pod A sa nikim ili pod B ni sa kim?
Pod B. Ni sa kim. Ko je poznati kompozitor srpske narodne muzike, autor pesme Marš na Drinu? Stanislav Binički. Koja srpska plivačica je osvojila medalju na Evropskom prvenstvu? Nađa Higl. 46. pitanje. Koje mesto u Srbiji je poznato po rudnicima bakra? Tačan odgovor je Bor. Koje godine je Srbija postala deo Jugoslavije? 1818., 1918., 1850. ili 1950. B. 1918. 48. pitanje. Koji pisac je napisao dramu Gospođa ministarka? Branislav Nušić. Koji poznati srpski fudbaler je igrao za klub Real Madrid? Predrag Mijatović. Ko je najpoznatija srpska naučnica poznata po svojim doprinosima u oblasti fizike i hemioterapije, kao i po radu u CERN-u? Mileva Marić. Kraj, nadam se da ti je bilo zabavno. U komentaru napiši koliko tačnih odgovora imaš. Lajkuj video i podeli sa drugarima i poroditom da se i oni zabave.